prekrimniške policije, vrši dužnost ove pokanina Slad Smolić. Jutrošnjom akcijom pokazali smo samo da u državi Srbiji nema zaštićenih, da nećemo tolerisati nikakve organizovane kriminalne grupe. Kriminalna grupa koja je jutros razbijena je odgovorna za seriju najmonstruoznijih zločina, pa možda i posljednjih nekoliko desetina godina. Ova organizovana kriminalna grupa se sve vreme krila iza navijačke grupe Partizan. Napominjam da to nisu nikakvi navijači, već obični kriminalci. Srbija je ozbiljna zemlja. Nikad sebi neće dozvoliti da u njoj se stvori neki novi zemunski klan. Nikada više neće dozvoliti da na njenoj teritoriji postoje organizovane kriminalne grupe koje misle da su jači od države.